Danas je u organizaciji Mešijata islamske zajednice u Srbiji sa trga Gazi Isa Bega Isakovića ispraćena prva grupa hadžija od ukupno 235 Allahovih gostiju, koliko će ih putovati ka svetim mjestima Mekke i Medine. Ova grupa hadžija će letjeti sa prištinskog aerodroma, dok će sutra i u srijedu hadžija putovati sa beogradskog aerodroma avionima Turkish Airlinesa. Prilikom ispraćaja predsjednik Mešijata, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, je hadžijama poželio hajrli put sa dovom da im hadž bude Kabul. Nakon složene procedure završene su pripreme za odlazak hadžija put svetih mjesta. Ove godine ide rekordan broj Allahovih gostiju, 235, sa prostora muftijstva Sandžačkog, muftijstva Preševskog, Beogradsko-Novosadskog, kao i iz Sandžačke dijaspore. Hadžije putuju u tri grupe, s time što prva grupa već polazi danas iz Prištine, put svetih mjesta, dok sutra, nakon svečanosti hadžijske ikrar dove, na hadž preko Beograda prevoznikom Turkish Airlines putuje najveća grupa od stotinak hadžija, te vas ovom prilikom i pozivamo da prisustvujete ovom svečanom događaju na trgu Gazi Isa Bega u 10 sati i 30 minuta, kada će se nakon prigodnog programa prisutnima obratiti i čelnici islamske zajednice. Treća grupa hadžija putuje u srijedu, tako da, kao što sam pomenuo, broj od 235 hadžija na svetim mjestima Mekke i Medine bit će zajedno u ibadetima ovih dana, čineći dove za sebe, svoje porodice, kao i za nas ovdje koji ostajemo, koji ih ispraćamo i koji molimo Allaha Dželešanu da im ukabuli i da nas obraduje ovim časnim svetim putem. Svečanosti hadžijska ikrar dova bit će upriličeni sutra 22. avgusta na trgu Gazi Isa Bega Isakovića sa početkom u 10 časova i 30 minuta.